Na ovom meču u sedmom kolu FS prve lige domaćeg košarkaškog šampionata gledat ćemo južnjački derbi. Gledat ćemo duel između Edgonom Besta i Zdravlja iz Leskovca. Veliki rivalitet, vidit ćete sada i sastav Zdravlja. Možda za nijansu Leskovčani favoriti u ovoj utakmici, mada ne bi trebalo to uopšte davati prognoze pre meča. Znači, Zdravlje u neizmenjenom sastavu, 4 je Miljan Pavković, 5 je Vladimir Gradinić, 6 Nenad Marković, 7 Saša Stanković, 8 Slobodan Mitić, 9 Vladica Jovanović, 10 Petar Ilić, 11 Andreja Đokić, 12 Marija Srbinovski, 13 Bojan Jato, 14 Dušan Trajković i 13 Zoran Vuković. Nenad Ivan Mitić i evo na početku one ceremonije je omaljeni playmaker, najniži igrač naše ligi je Miljan Pavković sa 1,78 m. Sa Kordelom Amerikancem iz Lavova delio je to prvo mesto po visini, po znacima navoda, ali Kordel je suspendovan, tako da Pavković ostaje sada na toj poziciji. Treba očekivati prepoznatljiv pick and roll koji igraju kapiten Slobodan Žuće Mitić i, rekao sam već, play Zdravlja Miljan Pavković. Igraju to vrlo dobro, na tome se zasniva igra Leskovčana. Obratite pažnju i na broj 9, to je Vladica Jovanović, momak koji igra na krilnoj poziciji, 20 godina, visok 2 metra, podjednako, rekao bih, dobro barata loptom, ima dobar ulaz, ima dobar skok. I na njega posebno obratite pažnju, to je otprilike trojica košarkaša Leskovčana koji će igrati glavnu rolu, verovatno, na ovom meču. Zoran Vuković je u sedmog kola FS prve lige i odmah na početku sjajno zakucavanje za Andriju Ćirića iz Bočkog domaćeg tima 2-0. Pavković, Mitić za 3. Prva trojka, odmah je počelo dobro i za goste. Ima dosta navijača iz Leskovca. Pokušava Ćirić trojku, međutim promašio je. Prva lična greška za kapitena gostujućeg sastava, Slobodana Mitića. Počelo je dosta brzo. Jedno sjajno zakucavanje Ćirića, a potom i trojka za Mitića. Dragoslav Marković je takođe igrač na koga treba da obratite pažnju i on skoro ima 20 poena po meču. Evo Markovića, igra na poziciji krilnog centra, vrlo precizan iz ovakvih pozicija. Njegov prvi pogodak. 4-3, vodi Ergonom Best. Pavković, sjajno oduzeta lopta, odlično je odigrao odbranu Otašević. I prvi play Ergonoma na ovom meču stiže do svog prvog pogotka. Pavković. Opet 2-2 sa Mitićem, naravno. Srbinovski, pa zatim Vladica Jovanović, Pavković ponovo. Tu su čak i Mitić i Gnjato, velika gužva, međutim lopta za Mitića. 5 sekundi za ovaj napad gostiju. Mitić, sjajno izvedeno, njegov peti poen. 8-5, vodi Ergonom. Nikola Otašević, poziciji playa, obično menja Đokića, međutim na ovoj utakmici i na poziciji prvog playmakera. Božović. Božović. Povrata za Markovića, ipak pokušaj za 3 poena, promašio je Milićević. Vladica Jovanović. Odigrao je odlično protiv Partizana. Proteklo kolo u Beogradu, Vladica Jovanović. Evo kombinacije koju često izvode Leskovčani, ali ovoga puta nije uspelo. Ovaj napad su 3 puta uradili u Beogradu vrlo uspešno, upravo na tom meču protiv Partizana. I sva 3 puta da je završio tu akciju baš upravo Vladica Jovanović. Odlična kombinacija, pogoda se priznaje. Četvrti poen Markovića, vidit ćemo ko je načinio ličnu grešku. Prvi faul za Marijana Srbinovskog. Ovo je njegova prva lična greška. Pogodak Dragoslava Markovića se priznaje i dodatno slobodno bacanje. Radi se o igraču koji ima 30 godina, visok 2.05. I sada se dokopa lopte Otašević koji je među najnižima na parketu. Dokopao se lopte, novi napad. Nema trojke, druga promašena trojka za kratko vreme domaćeg tima. Pokušao Marković i promašio. Papu, faul sigurno i pogodak se priznaje.
Samo da vidimo. Ličnu grešku načinio Vladica Jovanović, prva lična greška. 4 poena ima Slobodan Božović i dodatno slobodno bacanje. Nišli je na početku neprecizne, ovo je promašen drugi ili treći penal. Srbinovski za 3, nema treće trojke za goste, međutim nije najbolje loptu prihvatio Božović. Poentira Vladica Jovanović. Ponovo je nerešeno. 14-14. Sa odličnim igračom, međutim, na ovom meču nije se mnogo pokazao. Đokić gubi loptu. Rekao sam, imao je problema sa povredom. Sada je ušao u igru Vladimir Đokić. Božović. Dimitrijević. Dimitrijević je hrabro, povredan je pritom. Gnjato je podigao ruku, njegova treća lična. Plus 10, ovo je najveća prednost koju su imali timovi na ovom meču. 10 razlike za Leskovac. 10-2, 42. Slobodno bacanje za Marka Dimitrijevića, već sam više puta rekao njegov istorijat i lične podatke. Ovo je 5. poen Dimitrijevića. Ovoga puta neprecizan, nije uspio više da smanji onu prednost zdravlja. I evo, novog napada za goste. Čoveka igraju jedni i drugi za sada, nema promjena u drugom poluvremenu, iako su forsirali zonu. Dobar deo meča do sada i jedni i drugi. Ćirić loptom. Dobar Pavković u odbrani, ipak na kraju Miljan Pavković. Vladica Jovanović. 6. poen Vladice Jovanovića. Plus 11. Zdravlje podiže svoju prednost iz minuta u minut. Sada je Andreja Đokić ponovo načinio faul, ovo je njegova druga lična. Pavković, Vladica Jovanović. I on pogađa trojku sada. Kao na traci nižu se košarkaši Zdravlja koji šutiraju i pogađaju za 3 poena. Đokić za Dimitrijevića. Nema koša, ali Dimitrijević se bacio i sjajno obezbedio novi napad za domaći tim. Đokić. Jokić, greška u koracima, vidjeli su to sudije. 57-47, ponovo je 10 razlike za Zdravlje. Evo Pavkovića. Čoveka i dalje igraju košarkaši Ergonoma. Mitić. Protiv Dragoslava Markovića, Stanković, Pavković i nova njegova trojka. Neverovatan je Miljan Pavković, četvrta njegova trojka, treća uzastopna, 16 poena ima ovaj momak i ponovo zonska odbrana 1-2-2. Zona koja potpuno izluđuje košarkaša Gornjeg Besta. Stanković je sada dobio drugu ličnu grešku. Kažem, zona protiv koje nema rješenja košarkaši Ergonoma, evo dvosuke izmene kod domaćeg sastava, izlaze Ćirić i Marković, a na parketu Igor Milićević i centar koga sam već najavljivao sa brojem 12, Srđan Stanković. Znači sad imamo i dva Stankovića, kod Ergonoma u belom dresu Srđan Stanković, na drugoj strani kod Zdravlja broj 7, plavi dres Saša Stanković. A na liniji slobodnih bacanja Slobodan Božović. Ima problema Božović sa linije slobodnih bacanja u drugom poluvremenu. Božović igrao za Slogu. Ovo je sada njegov 13. poen. Dvanaest poena razlike za goste. To je najveća prednost do sada. Mitić. Povratna za Vladicu Jovanovića i on pogađa svoju drugu trojku. 12 njegovih poena. Rekao sam da će on doći do svog proseka od nekih 15 poena. Sad ću vam to tačno reći. Ipak oko 12 poena njegov prosek. Znači došao je do svog proseka, iako je odigrao znatno lošije prvo poluvreme, svega 2 poena je tada imao. Dimitrijević, Đokić.
Plus 15, ovo je najveća prednost, sjajno zrnca. Za trenutak Srđan Stanković, pa zatim Ilićević, sjajna rampa Vladice Jovanovića. I istekao je napad. Nisu šutirali za 24 sekunde domaći igrači. Iz Leskovca. Napad u poslednjoj četvrtini, prvi napad za domaći sastav. Otašević ponovo na paketu. Slobodan Božović. Otašević pokušava za tri i pogađa. Njegova druga trojka, 8 poena ukupno. Sada je plus 9 svega, kažem svega jer je bilo plus 17 za zdravlje i još ništa ovde nije gotovo, ima puno se igra. Ponovo 1-2-2 zonska odbrana Ergonom Besta, Otašević na jedinici na toj poziciji prvog čoveka u toj odbrani. I greško uvođen lopte dupla, pogrešio je Andreja Đokić. Novi napad za Ergonom. Da li će Leskovčani odgovoriti na ovu zonsku odbranu domaćeg sastava? Ipak ne, igraju čoveka. Dimitrijević pa pokušaj pasa ka Božoviću, ali Slobodan Mitić zaradio je treću ličnu. Tu Vladica Jovanović. Ponovo Slobodan Božović, 17 poena do sada, malo čas dva puta promašio. Ovoga puta ipak precizniji. Ukoliko pogodi, njegov tim će zaostajati samo 5 poena. Tačnije 6, oprostite. Ipak ostaje 75-68, vođstvo zdravlja. Čuli ste, ja se nadam, i oficijalnog spikera, nešto više od 6 minuta i 40 sekundi do kraja ovog meča. Još uvek je sve otvoreno, Pavković, pa zatim Mitić, Andreja Đokić, zonska odbrana Ergonoma i dalje. Mitić, nema koša, ali Gnjato. Vrlo bitno momentu, Bojan Gnjato postiže svoj 9. poen i povećava prednost svog tima. Plus 9 sada za goste i sada dobra odbrana Vladice Ivanovića. Brzopletost Andrije Ćirića. Vladica Jovanović. Dobar odbran je, evo ga sada u napadu. Odlično za Gnjata i lagan posao za centra zdravlja. Leskovčani se vraćaju na svoju prednost. Imali su u jednom momentu plus 17. Sada imaju plus 11, 79-68. Vođstvo zdravlja na 6 minuta i 6 sekundi do kraja ovog meča. Malo više, malo manje, ne znam sad tačno, ali to je neka cifra koja prati na licu mesta ovaj meč. Ćirić, lična greška Slobodana Mitića. Lična greška Slobodan Mitić. Doći će do izmene, Mitić ima 4 lične greške, verovatno će njegov prezimenjak i trener Ivan Mitić želiti da ga sačuva za sam kraj, koliko to bude bilo potrebno. Kapiten je vrlo iskusan i dobar igrač. Umesto njega je na parketu Saša Stanković, koji takođe ima 4 lične. Trojica košarkaša zdravlja imaju po 4 penala. Na drugoj strani niko nema tih problema, a interesantno je da zdravlje nije iskoristilo bonus u prvoj četvrtini. Ali su kasnije očigledno zaigrali vrlo čvrstu odbranu i zbog toga tolike lične greške. Pavković. Gnjato. Pavković ponovo. Vladica Jovanović za tri. Precizan. 15. poen Vladice Jovanovića, njegova treća uzastopna trojka. Kako god se košarkaši Ergonom Besta približe, nema sada pogotka, ali ima ipak iz ovog puta Dragoslava Markovića. 11. poen Dragoslava Markovića, centra Ergonom Besta i dodatno slobodno bacanje. Rekao sam, kako god se približe košarkaši Ergonom Besta, tako Leskovčani postignu trojku vrlo lako iz čiste pozicije. Održavali su tu svoju prednost. Sada je plus 10. Da vidimo da li može Marković da je smanji. Pak ne. Hvata Vladica Jovanović. Pavković. Jovanović. Ponovo Miljan Pavković. Teško mu uzeti loptu. Nizak je, ima nizak dribling. Ali pored njega je Otašević koji je slične visine. I lična greška na drugoj strani potpuno Marka Dimitrijevića. Marko Dimitrijević, prvi košarkaš Ergonom Besta koji ima 4 lične greške.
pored njega tri penala Igor Milićević, ostali svi po jednu ličnu pogodio ima. Pavković. A imaju je svi osim Stefana Tanackovića koji nije ulazio u igru. Andreja Đokić, Saša Stanković, Pavković. Pavković i dalje. Pavković, ništa od toga. Na kraju Otašević se dokopao lopte, novi napad za Ergonom Best. Otašević, Samir Dimitrijević, pokušava za tri. I pogađa. Pogađa Marko Dimitrijević, njegova prva trojka, 9 poena ukupno. 82-75, vodi Zdravlje, vodi gostujući sastav. Pavković, ispred njega Otašević. I Otašević je načinio ličnu grešku, njegov drugi faul. Leskovčani su već iskoristili bonus. Ovo je tek druga lična greška Ergonom Besta u poslednjoj četvrtini. Imaju pravo još dva faula, potom će svaki biti sankcionisan slobodnim bacanjima. A Gnjato izašao, ustupio je svoje mesto kapitenu Zdravlja Slobodanu Mitiću. Dobra predstava Bojana Gnjata, 11 poena. Veliki broj skokova, Andrija Đokić je sada fauliran. Nesmotrena lična Marka Dimitrijevića koja ga košta dalje igranja u ovom meču. Prvi igrač sa 5 penala je Marko Dimitrijević. Odigrao je vrlo dobro, postigao 9 poena, toga jednu trojku. Ali evo mora da izađe na 4,5 minuta, mora da izađe iz igre zbog 5 penala. Umesto njega na parket vidimo ko će, da li Marko Kijac. Kijac koji je igrao za Beobanku, za Radnički iz Beograda, bio u Remsu u Francuskoj. Ove sezone došao u Ergonom i evo ga sada u igri. 23. godine igrao je nekada za mladu reprezentaciju naše zemlje i učestvovao na Evropskom prvenstvu 2005. Mitić, lagano kapiten, to do kraja, naravno 19. njegov poen. Kada on uzme loptu, onda znači nesigurno da igraju košarkaši Zdravlja. Nema mesta egzibicijama, a ponovo odličan u odbrani Vladica Jovanović. Druga njegova ukradena lopta na ovom meču i to u vrlo bitnom momentu, a ponovo je uspio da ukrade loptu na drugoj strani Andriji Ćiriću. Plus 9 za Zdravlje, ne da Zdravlje svoju prednost, evo ponovo Slobodana Mitića, pored njega Dragoslav Marković, opet Mitić, povratna za Vladicu Jovanovića, Jovanović, kratko, ali ponovo Jovanović i lična greška. Marko Kijac je načinio drugi faul. Tek je sada Ergonom iskoristio bonus. Poslednja 4 minuta ovog meča. Lopta ka Vladici Jovanoviću, ali dobro odbranu je odigrao Marković za trenutak. Interesantno u ova dva tima, po dva Stankovića, po dva Markovića, po dva Đokića. Sjajno Pavković za Vladicu Jovanovića i pogodak. Pogodak iz nevjerovatno teške pozicije. 17. poen Vladice Jovanovića, rekao sam, vrlo dobar igrač. U prvom poenu samo dva poena, nije to bilo njegovo vreme, ali sada u potpunosti Vladice Jovanović obeležio drugo poluvreme. Otašević. Otašević. Marković, Ćirić. Sjajna finta šuta i pogodak za tri poena. Treća, četvrta njegova trojka, tačnije oprostite, 17 poena ukupno. Pogrešili su sada Leskovčani i lopta pripada ponovo Ergonom Bestu. Zdravlje vraća svog protivnika u život ovakvim greškama u ovim trenucima, 3 minute i 3 sekunde do kraja meča. Ćidić zna da s njegovom timu treba brza trojka i pogađa! Pogađa Andrija Ćidić, 20 njegov poen, njegova peta trojka i samo plus 5 poena prednosti za Zdravlje. Neverovatno kako su Leskovčani primili, da kažem po znacima navoda, jeftino dve trojke od strane Ćidića, ali treba zaista odati priznanje Ćidiću koji je bio vrlo precizan i to u momentu kada se lomi meč. 86-81, vodstvo gostujućeg tima, vodstvo Zdravlja, 2:59 do kraja ove utakmice. Ostanite uz nas.
napad za Zdravlje. Malković sa loptom. Andrija Đokić, pod njega Kijac. Đokić. Ali fantastični Vladica Jovanović. Sve je pratio iz drugog plana Vladica Jovanović. Ovo je njegov 19. poen. Fantastično zakucavanje na tu odbijenu loptu. I sada je plus 7 za goste. Da vidimo kakav odgovor imaju domaći igrači. Ponovo Vladica Jovanović i ponovo dobro odbrani. Treća njegova živa ukradena lopta koju je uspio da otme Andriji Ćiriću. Ukoliko Zdravlje pobedi, više košarkaša biće u konkurenciji za MVP-a, za najboljeg igrača meča, ali mislim da je Vladica Jovanović sigurno prvi među njima. Mitić, on je također još jedan i, naravno, Miljan Pavković kao broj 3. Aha, evo i njegove trojke. Ipak sada se više ne zna ko može da bude junak ukoliko Zdravlje pobedi, ali da vidimo da li junaka za preokret ima Ergonom. Otašević. Kijac. Domaćem timu treba brza trojka, ipak nije došlo do toga. Zaustavio je sve Saša Stanković, ali ovo je njegov peti faul. Izlazi iz igre Saša Stanković zbog pet penala. Poslednja dva minuta, minut 49 tačnije, 10 razlike za Zdravlje, 91-81. Leskovčani su zaista imali odgovor na sve večeras, na sve zamke koje su im postavili košarkaši Ergonom Besta. Međutim, u košarci je minut 49 dosta zavisi sada i od slobodnih bacanja Slobodana Božovića koji ima 19 poena. Trojica košarkaša Zdravlja koje sam već nabrojao imaju kao i Božović po 19 poena, to su Jovanović, Mitić i Pavković. Evo Pavkovića sa loptom. Na drugoj strani Ćiljić ima 20, Slobodan Božović 19 poena. To su košarkaši koji su obeležili ovaj susret i na jednoj i na drugoj strani. Pavković sam ka košu. I ponovo lopta kod njega. Nesmotrenost košarkaša Ergonoma i ponovo lopta kod Pavkovića. Minut 20 do kraja. Andrija Đokić, Mnjato. Mnjato, teška situacija, ali pogađa. 13. poen Bojana Mnjata. Možda je ovim stavljena i tačka na ovaj meč, ali minut i 12 do kraja, 11 razlike za Zdravlje. Da vidimo, domaći igrači moraju da idu na ovakve brze trojke. Pogađa Dragoslav Marković, njegova prva trojka, 14 poena ukupno. Moraju košarkaši Ergonoma da krenu sa faulovima. Koliko žele nešto više da urade. Lopta kod Mitića. Gnjato. Još 10 sekundi sada već za ovaj napad. 50 do kraja. Plus 8 za Zdravlje. Košarkaši Ergonom Besta ne prave faulove. Pavković i fauliran je. I to žestok faul sada. Slobodana Božovića. Njegova druga lična greška. Nadamo se da će biti sve u redu sa Miljanom Pavkovićem. Pao je, boga mi, posle ovog jakog faula. Pogledajte još jednom. Za ruku ga je uhvatio Slobodan Božović, ali ga je samo okrenuo. Gleda je Pavković napravio na piruetu, ali pao, čini mi se, na lakat i na kuk. Očigledno to boli, ali na nogama je playmaker Zdravlja i na liniji slobodnih bacanja. Zdravlje večeras izuzetno motivisano, izuzetno skoncentrisano za ovaj meč. Pomogli su njihovi Blue Boysi koji su došli iz Leskovca. 21. poen Miljana Pavkovića. Rekao sam, Zdravlje večeras ima trojicu MVP košarkaša. To su kapiten Mitić, Pavković, ali i Vladica Jovanović koji zabeleže novi skok. Novi skok Vladice Jovanovića, 95-85 plus 10 za Zdravlje. 28 sekundi do kraja, sve je gotovo na ovoj utakmici. Samo da vidimo koji će konačni rezultat biti. Lopta kod Pavkovića, dalje Gnjato, Pavković. Pavković, Gnjato je tu da popravi, ali je promašio ipak. Vladica Jovanović. 21. poen Vladice Jovanovića, ipak mislim da on može biti MVP ovog meča. Veliko Slavlje sada na klupi. Evo pogledajte gde su rezervni košarkaši Zdravlja sa sve njihovim trenerom Ivanom Mitićem. Slave ovo zakucavanje i ovu pobedu, očigledno im ovo mnogo znači. Teško da će neko moći da izvuče bodove u Nišu protiv Ergonoma ovako, na ovakav način kao što je to učinilo Zdravlje. Zaslužuju sve aplauze, pobjeda od 12 poena prednosti, 12 poena razlike, niko se to nije nadao. 17 razlike imalo je Zdravlje u jednom momentu, ipak, treba im čestitati, bili su bolji na ovom meču.
Čestit je sigurno i Zvonom Bestu koji je pružio sve od sebe. Imali su problema, imali su povređenog centra Srđana Stankovića, povređenog najboljeg igrača Vladimira Đokića sigurno i nisu mogli da pokažu svoj maksimum, da pruže maksimum pred svojom publikom. Izostalo je to, izostalo je da ovo bude ravnopravan duel do kraja. Ipak Zavlje to učinilo, se tako ne desi i vodilo čak 17 razlika u jednom momentu, na kraju pobedilo sa plus 12, 97-85. Vrlo bitan meč za Leskovčane, videli ste koliko bitno izvući bodove iz Niša, iz Vrane Čajir, jer sada Zavlje zaista predstavlja glavnog kandidata za četvrtu poziciju na tabeli i za eventualni plasman u Superligu. Toliko iz Niša, još jednom da kažem, u TV derbiju sedmog kola FS prve ligi u južnjačkom derbiju, Ergonom Best, Zavlje, 85-97. Prijatno i ostanite uz naš program.